U okviru akcije Sadimo sada za budućnost Novog Sada, koja je nakon velikog nevremena u julu prošle godine pokrenuta na inicijativu gradonačelnika Milana Đurića, članica Gradskog veća za zaštitu životne sredine Mire Radenović-Bojić i predstavnici velikih kineskih kompanija Shandong i CRBC, učestvovali su u sadnji koprivića, posebne vrste zelenila, jednog od simbola Novog Sada. Ova akcija je između ostalog pokrenuta i radi sećanja, odnosno u znak sećanja na Koprivić koji je stradao u Oluji u julu 2023. godine, a bio je jedan od simbola grada Novog Sada i zapravo zaštićeno prirodno dobro prve kategorije. Ono što ćemo mi u narednom periodu svakako nastaviti da radimo jeste da produžimo akciju Sadimo sada za budućnost Novog Sada i da štetne posljedice Oluje iz jula svakako nadomestimo, a i da unapredimo i ulepšamo zelenilo grada Novog Sada sa mnogo većim brojem sadnica nego one što su nastradale. Velike kineske kompanije Shandong i CRBC u Srbiji rade velike infrastrukturne projekte u oblasti putne privrede. Čuveni kineski CRBC u Novom Sadu trenutno radi na tri velika projekta. Izgradnja brze saobraćajnice Novi Sad-Ruma, Novi most preko Dunava i projekat Čista Srbija. Kao pravi i iskreni prijatelji Srbije žele da daju svoj doprinos, kako kažu, za zelenu i lepšu Srbiju. Zahvalni smo na prilici da zajedno sa gradskom upravom Novog Sada zajedno gradimo napredniju i bolju Srbiju. Mislim da je ovo najbolji način da se gradi prijateljstvo i veza između dvije zemlje, između Kine i Srbije. Mi hoćemo i želimo da učinimo da gradimo bolju Srbiju, bolji Novi Sad, jer nije samo Srbija domovina Srba, nego i Kinezi koji mi živimo i gradimo ovde. Akcija Sadnje Koprivića u starom jezgru Novog Sada održana je pod sloganom Novi zeleni grad za bolje sutra i sad.